Danas smo u zgradi pokrajinske vlade ugostili gospodina Enrika de la Cazu, sekretara Evropske biciklističke federacije. Preliminarno smo se dogovorili da se u našem gradu Novom Sadu, u zemlji Srbiji, po prvi put organizuje Evropsko prvenstvo u mountain bajku. To je takmičenje koje će se održati na našoj Petrovaradinskoj tvrđavi. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu i vlada autonome pokrajine Vojvodine će naravno uz grad Novi Sad i ministarstvo omladine i sporta podržati ovo veliko dešavanje. Nadamo se da ćemo biti dobri organizatori, dobri domaćini. Petrovaradinska tvrđava će sigurno svetskim, evropskim mountain bajkerima pružiti jedno lepo, ugodno takmičenje. Mi ćemo se potruditi da budemo odlični domaćini i sigurno ćemo organizovati to na jednom velikom nivou. Hvala vam.